Kickboks klub Niš najuspešniji je i najtrofejniji na Balkanu. Šampionsku sezonu ekipa završava sa više od 150 medalja. U vitrinama Kickboks kluba Niš je više od 100 pehara. Najbolji takmičar Novak Radulović je višestruki državni prvak i najbolji na Balkanu. Osvajač je 7 šampionskih pojaseva. Imam mnogo značajnih titula osvojenih i turnira i ovih evropskih svjetskih prvenstava. Imam blizu 200 mečeva, tačnije. Od toga imam samo 15 poraza, sve ostalo pobjede. Dobar sam za sada u svojoj 23. godini. Iza ovakvih rezultata stoje naporne pripreme i treninzi. Klub postoji od 2007. godine. Nije bitno koliko trenirate, nego kako trenirate. Naravno, tu je disciplina. Talenat je tu možda 5% samo. Znači, mnogo je bitno kako trenirate i dozirano treniranje. Znači, ne treba preterivati s treninzima, ali i kvalitetno. Natalija i Lazar imaju po 18 godina i budućnost su ovog sporta. U poslednjih mjesec dana sam uzela 2 pehara. Jedno u Prokuplju na K1, a drugo Balkan Best Fighters u Nišu. Ove godine sam bio na omladinskom evropskom prvenstvu i na Zlatnoj rukavici sam bio prošle nedelje. Tu sam osvojio drugo mesto. Borci iz ovog kluba takmiče se i u profesionalnoj konkurenciji. Poslednje 2 godine beleže odlične rezultate i u boksu, koji sve više treniraju jer je reč o olimpijskom sportu.